Gotovo mjesec dana trajao je zimski fudbalski turnir koji je organizovao fudbalski klub Radnički. Nakon velikog broja odigranih utakmica, najbolji su se plasirali u finale, koje je odigrano 2. marta. U finalu je fudbalski klub Železničar iz Lajkovca pobedio Jedinstvo sa UBA rezultatom 2-1 i on je osvojio ovaj prvi zimski turnir. Ja im i ovim putem čestitam. Fudbalski klub Mačva i Šapca nije došla na utakmicu za 3. mjesto koje je trebalo da odigra sa Radničkim. Doduše najavili su dan ranije da imaju nekih problema, da imaju mnogo igrača povređeno, da imaju mnogo igrača pod temperaturom i ne bi to uopšte bio problem nijedne vrste da je da se radi o nekom klubu koji nema mlađe kategorije, nema omladince, tako da onako malo nas je neprijatno iznenadio. Nakon turnira, prema rečima našeg sagovornika, doneto je mišljenje o fudbalu koji se igra u Obrenovcu i okolini. S obzirom da smo videli sve anomalije u ponašanju od igrača od stručnog štaba u klubovima koji su nam dolazili kao gosti, naravno bilo je tu i dobrih primjera, ekipa koji su došli, odigrali svoje 3 ili 5 utakmica bez ikakvog problema, bez ikakvih incidenata, bez ikakve povike na suđenje ili na bilo koje druge prepreke koje su sastavni deo fudbala, s obzirom da na činjenicu da se da turnir imao, nije imao jedan takmičarski karakter izražen, nego da je bio u sklopu priprema za početak sezone. Za igrače Radničkog ovo su bile na neki način i pripremne utakmice. Mi smo ovdje kroz ovaj turnir na ove 4 utakmice isprobali preko 25 igrača, tu je bilo 10 momaka iz omladinskog pogona koji će također i ovih 6 mjeseci dobijati značajnu minutažu kao i prethodnom periodu u fudbalskom klubu Radnički i mislim da je to jedini ispravan put i što se tiče nas, turnir je uspeo. Pored pehara za pobedničke ekipe, dodeljena je i jedna pojedinačna nagrada. Za najboljeg strelca proglašen je igrač Jedinstva iz UBA Aleksandar Sitarica.